Prve dvije grupe hranitelja sa područja Tuzlanskog kantona završile su Pride program obuke. Program obuke provodi se u okviru projekta Transformacija institucija za zbrinjavanje djece i prevencija razdvajanja porodica. To je prvi licencirani model edukacije u Federaciji Bosne i Hercegovine, a u ovu edukaciju uključeno je pet kantona sa područja Federacije Bosne i Hercegovine. 20 hranitelja iz 12 porodica prošlo je 9 sesija obuke. Oni su prošli obuku koja je trajala, dakle ovo je danas deveta sesija, devet sesija po tri sata. Također u okviru te obuke treneri su radili sa potencijalnim hraniteljima na terenu, dakle posjete kući. Tako da je to jedna sveobuhvatna obuka koju su oni uspješno završili. Da bi se djeci bez odgovarajućeg roditeljskog staranja omogućio najbolji mogući oblik zaštite, potrebno je da se svi nadležni umreže i zajedno radi na rješavanju tog problema. Na području Tuzlanskog kantona trenutno ima 112 hraniteljskih porodica. Za 2018. godinu planiran je budžet nešto oko milijun i sto hiljada za djecu i odrasli. Pride model za treninge hranitelja pomaže da se potencijalni hranitelji edukuju tako da na najbolji način brinu o djeci bez roditeljskog staranja. Siguran sam da je ovo prvi put da imamo jedan kvalitetan trening koji je sveobuhvatan, koji je od početka do kraja obuke dovede do toga da se ljudi prepoznaju ili ne prepoznaju kao hranitelji. Hraniteljske porodice kažu da im najteže bude na početku, odnosno dok se ne upoznaju sa djecom i dok se djeca ne naviknu na njih. Najteži mi je bilo start djevojčice kad sam je dobila, jer nismo znali u kakvim ovaj djete je bilo sa višestokim zdravstvenim problemima. Uspjeli smo mnogo toga, podrška mi je bila velika moja porodica gdje smo je prihvatili i oni su je prihvatili kao svoju. Uzraz djece koja idu u hraniteljske porodice je od njihovog rođenja pa sve do kraja školovanja. Kako kažu iz Centra za socijalni rat uzla, još uvijek je potrebno dosta hraniteljskih porodica koje će prihvatiti djecu bez roditeljskog staranja, a za sada je 10 hranitelja podnijelo nove zahtjeve za hraniteljstvo.